Milutin Balija, maturant tehničke škole, osvojio je prvu nagradu, a Lazar Manić, učenik trećeg razreda, drugu na državnom takmičenju iz programiranja za učenike srednjih škola. Mnogo vremena posvetili su učenju, zato su se izdvojili kao najbolji u Srbiji. Ja sam krenuo sa svojim pripremama od druge godine kad sam krenuo da se takmičim u programiranju i imao sam rezultate u trećoj i četvrtoj godini. Dugo sam se pripremao i u ranijim razredima sam se takmičio. Ovo je prva godina da sam nešto osvojio i jako sam zadovoljan. Sve te duge pripreme su se ipak na kraju isplatile. Ne traju dugo samo pripreme za takmičenje, već i sam proces kvalifikacije. Od 1000 prijavljenih takmičara, koliko ih je bilo na početku, svega 100 plasiralo se posle 2 kruga takmičenja na republički nivo. Zahvaljujući postignutim rezultatima, Lazar i Milutin plasirali su se na Srpsku informatičku olimpijadu, prestižno takmičenje koje okuplja oko 50 najboljih programera srednjoškolaca. Biće jedini učesnici iz Pirota. Sa tim plasmanom sam stvarno prezadovoljan. Nisam očekivao da ću dokad doguram i nadam se sve najbolje. Uglavnom ne očekujem ni ništa kad idem na takmičenje. Nadam se da mogu da uzmem nagradu, ali se na ovakvim takmičenjima nikad ne znam. Sa ovim učenicima radi profesor Boban Blagojević. Oni su izuzetni. Među najboljima su u Srbiji, a ne u Pirotu. Tako da maltene sami rade i sami uče i sami znaju da postižu rezultate. Ja sam tu da ih manje više stimulišem, da im objasnim nešto što ne znaju baš i da ih ohrabrim u takmičenjima. Srpska informatička olimpijada biće održana 29. i 30. maja.